Veliki pozdrav. Ne znam da li se sećate 2000. godine, 5. oktobra, ne znam gde vas je taj dan zatekao. Ja sam bio na studijama i bio sam u Beogradu i tamo su se, i ne tamo nego tada, u gradu su se odvijele masovne demonstracije. Ljudi su verovali da će da svrgnu neku lošu vlast i da uspostave neku novu. I zaista uradili su, došle do promene vlasti. Međutim, posle toliko godina čini nam se nekako da je sve ostalo isto. U Hristovo vreme jedini koji je uspeo da vrši promenu vlasti je bio Isus Hristos i on je na krstu zauvek promenio đavolju vlast i uspostavio svoju vladavinu, novi svoj poredak. Međutim, izgleda da je okolo uglavnom bilo sve drugačije. Hajde da pronađemo jedan događaj koji najbolje oslikava, između ostalog, ovo. Pronađimo Evanđelje po Mateju, 9. glavu. Ja ću da čitam od 9. stiha. I odlazeći, Isus odande vide čoveka gde sedi na carini po imenu Mateja i reče mu, hajde za mnom. I ustavši, otide za njim. I kad su jeli u kući, gle, mnogi carinici i grešnici dođoše i jeli su sa Isusom i sa učenicima njegovim. I videvši to fariseji, govorili su učenicima njegovim, pa zašto s carinicima i s grešnicima učitelj vaš jede i pije? A Isus čuvši to, reče im, ne trebaju zdravi lekara nego bolesti, nego idite i naučite se šta znači milosti hoću, a ne priloga, jer ja nisam došao da zovem pravednike, nego grešnike na pokajanje. Ja bih želeo da ovo je samo jedan deo u ovom narativu koji na neki način čini jednu celinu u 9. glavi. Sastoji se od 3 dela. Ovo je prvi deo i želeo bih da sad ukratko samo se pozabavimo ovim prvim delom. Dakle, ovdje vidimo Mateja. Matej je bio carinik. Danas carinici uživaju mnogo bolju popularnost i ugled u društvu, mada ja ovo malo što sam se vozio po svetu i što sam pričao sa ljudima koji se voze, mislim da ni od čega ne prezaju toliko kao od mađarskih carinika. Ne znam, mislim, ne samo da su zadovoljni svojim platom, nego ko treba i plaćali bi samo za tih par minuta moći koje imaju u odnosu na one čiji pasoš i sudbino na neki način drže u ruci. Međutim, u to vreme, u vreme pisanja ovog teksta, carinici su bili omraženi od naroda. Oni su bili kvinslizi ili kolaboracionisti, saradnici sa okupatorom. Ne samo da su sarađivali sa rimskom silom iz nekih interesa, nego su reketirali sobstveni narod. I zato su bili veoma omraženi od strane naroda. E sada, mi ne znamo šta se dešavalo u srcu ovog carinika, sem da je postao pisac ovog teksta, a vrlo dobro zna zašto je baš taj tekst uvrstio u ova 3 teksta u ovom celini ovog narativa 9. glave, tek kada mu je Hristos uputio poziv da krene za njim. Tekst kaže i, znači samo što mu je rekao hajde za mnom, i ustavši otide za njim. Reč u grčkom jeziku koji se koristi za ovo ustavši, anastas, je nevjerojatno važna reč koja se više puta koristila u Novom Zavetu da oslika vaskrsenje. Ista reč, identična reč, sinonimna ovom ustati je ustavši iz groba. Često to nalazimo u Novom Zavetu. Nije jedina reč, vidjet ćemo gde se još spominje, ali zanimljivo da je istog trenutka kada ga je Isus pozvao, Matej je u istom trenutku ustao i krenuo za njim. Ovo govori o dinamici borbe duhovne unutarnje koje Matej imao sa sobom i sa Bogom. E sada, ne samo da je ustao, ne samo da je vaskrsao iz svog cariničkog, grešnog, naopakog života u novi život koji mu Isus dao, međutim, on je, ne samo to, nego je i napravio žurku. E sada, koga će carinik bivši u ovom trenutku, skorašnjem trenutku, kratkom trenutku, da pozove na žurku nego njegove prijatelje? I tekst kaže, 10. I kad su jeli u kući, gle, mnogi carinici i grešnici došli su i jeli su sa Isusom i sa učenicima njegovim. Dakle, Matejevo staro društvo, carinici, ortaci iz posla bivšeg i grešnici. Eto s kim je Isus Hristos jeo. Međutim, 11. stih kaže, videvši to fariseji, govorili su učenicima njegovim. Njemu nešto nisu smjeli da kažu, ali su učenicima njegovim govorili, zašto sa carinicima i grešnicima učitelj vaš jede i pije?
nekako to ima težinu, verski lideri u to doba, oličenje svetosti, autoriteti crkveni, kad oni kažu to, valjda ima neku moralnu težinu, oni su rekli učenicima zašto vaš učitelj Isus Hristos jede i pije sa carinicima. Vrlo dobro pitanje. Mi često u crkvi ili u životu ili u društvu imamo neke moralne dileme. Stvarno, ako si dobar i moralan, što jedeš sa grešnicima? Inače, u to vreme ovaj izraz jesti sa nekim ima mnogo duhovni, socijalni izraz i značenje konotaciju nego na našem, kad se kaže da jedeš s nekim. Jedem u restoranu, pa ne znam ko je iza mene. Međutim, jesti s nekim, to znači imati zajednicu sa njim. Zašto Isus, ako pledira da bude moralan ili moralni lider ili učitelj, pa zašto jede sa grešnicima? Međutim, da čujemo Isus šta kaže zašto jeo sa grešnicima. Isus čuvši to, reče im, ne trebaju zdravi lekara nego bolesni. Ne trebaju zdravi lekara nego bolesni, nego idite i naučite se šta znači milosti hoću, a ne priloga. Dobro poznat tekst iz Osije 6. Jer nisam došao da zovem pravednike, nego grešnike na pokajanje. Zašto Isus jede sa grešnicima? Zato da bismo mogli ti i ja da jedemo sa njim u carstvu njegovom. On je upravo došao zbog grešnika. Lekaru ne treba karantin kad se druži sa bolesnicima. Ne treba da se brine da li će da se zarazi. Bar Isus Hristus, nebeski lekar. Dakle, ovo je prva grupa ili prva poenta u ovom narativu koji čitamo. Dakle, Matej je vaskrsao na Hristov poziv. Iz svog grešnog života, iz svog grešnog zanimanja vaskrsao je i Isus se druži sa njegovim drugarima grešnicima. Idemo dalje. Tada pristupiše k njemu, ka Isusu, učenici Jovanovi govoreći zašto mi i fariseji postimo, mnogo, mnogo mi postimo, a učenici tvoji ne poste. A Isus im reče, e da li mogu svatovi plakati dok je s njima ženik ili mladoženja, nego će doći vreme kada će se oteti od njih ženik i onda će postiti. Da li postite? Da li uobičajavate neku versku praksu, ritual ili neku aktivnost duhovnu, vežbu? I pretpostavljam da to upražnjavate, pretpostavljam da to radite. Međutim, da li je moguće da to radite bez da optužite druge koji to ne rade? Vrlo zanimljivo. Druga grupa, što smo rekli za prvu grupu, to je bio Matej i njegovi drugari grešnici. Drugu grupu čine učenici Jovana, Jovanovi učenici. Zašto mi i fariseji postimo? Oni sebe izjednačavaju sa verskom elitom. Mi i fariseji postimo velike postove. A što tvoji učenici ne poste? I šta Isus njima kaže? Riterniro im je. Vi plačete, tužite i postite na svadbi učitelja, Mesije, Isusa Hrista. Moji učenici ne mogu da poste na mojoj gozbi, na mojoj svadbi. I onda mi je produžio i produbio značaj, rekavši niko ne meće nove zakrpe na staru haljinu, jer će zakrpa odadreti od haljine i gora će rupa biti. I niko ne sipa vino novo u mehove stare, inače mehovi se prodru i vino se prolije i mehovi propadnu, nego se lije vino novo u mehove nove i oboje se sačuva. Isus ne priča o omalovažavajući stari zakon, staru tradiciju. On priča o problemima oralne tradicije, odnosno priča o tome da došao je trenutak za novi zavet. Došao je trenutak da kulminira stari zavet u tački ispunjenja dolaskom Mesije na svet. I nema više mesta ni farisejima, ni Jovanu, sada je on stupio na scenu. Konačno, sam Jovan je rekao, ovaj treba da raste, a ja da se umanjujem. Svrha njegovog života je bila da utre put za Isusa Hrista, kao što kaže Malahino proročanstvo. E sada, oni su odbili da budu Hristovi učenici. Oni su odbili da participiraju, da saučestvuju sa Hristovim učenicima u radosti mladoženjine gozbe. Ali kasnije ćemo da se vratimo na njih. Idemo sada na treću grupu. I dok on tako govoraše k njima, gle, knez nekakav dođe i klanjaše mu se govoreći kći moja sad umire, nego dođi i metni na nju ruku svoju i oživeće. I ustavši Isus za njim, pođe i učenici njegovi. I gle, žena koja je 12 godina bolovala od tečenja krvi pristupi sastrag i dohvati se skuta od haljine Isusove, jer je govorila u sebi, samo ako se dotaknem haljine njegove, ozdraviću. A Isus, obazdravši se,
Vidi, reče, ne boj se, kćeri, vera tvoja je pomogla i ozdravi ženu od tog časa. I došavši Isus u dom knežev, vidi svirače i ljude zbunjene i reče im, odstupite jer devojka nije umrla nego spava. I smijeli su mu se. A kad istera ljude, uđe i uhvati je za ruku i usta devojka. I otide glas ovaj po svoj zemlji ovoj. Šta ovdje vidimo? Događaj je isprepleten sa nekoliko činioca, ali hajde da vidimo bar celinu. Celina je da Jair poziva Isusa Hrista da dođe i da pomogne njegovoj ćerki koja umire. Isus mesta kreće da pomogne devojčici. Međutim, devojčica imala 12 godina. U isto vrijeme kad se ona rodila, razbolela se jedna druga žena i ona je odnekud zaključila da ako se samo dodirne skuta Hristove haljine, ozdravit će. I zaista po svojoj veri to se i desilo. Hristos je napravio malu stanku iseljujući ovu devojčicu, iselivši ovu ženu. Međutim, neko je procenio da je zbog toga, zato što je gubio vreme na ovu ženu, koji je inače hronični bolesnik, propustio da isceli život ove 12-godišnje Jairove ćerke. I šta je bio problem? Kada je došao Isus u kuću njegovu, zanimljivo kaže, video je svirače i ljude zbunjene. Kod nas je to prevedeno svirače, ali to su nevjerojatno bile narikače, naravno i uz, možda i uz muzičku pratnju. Oplakivali su devojku. I kad im Isus rekao, odstupite, jer ona uopšte nije umrla, nego spava, oni su mu se smijali. U svakom slučaju, mrtvu devojčicu Hristos je vaskrsao. E sad šta je zanimljivo, sjećate se, prvi put smo rekli da je Matej vaskrsao, sada se govori druga reč, Egeiro, druga reč od ove prve, Anastas, što smo govorili, također reč koja se u Novom Zavetu koristi za Hristovo, odnosno vaskrsenje ljudi iz mrtvih. Vrlo važno, i Hristos je vaskrsnuo i Mateja iz njegovog greha i devojčicu od smrti. E sada, može da se postavi pitanje zašto je ovaj carinik bivši Matej, sada apostol evanđelist, zašto je pisao baš ova tri događaja u jednom ovom narativu, u devetoj glavi. Ako vi naravno možete da imate vaše pretpostavke i mišljenja, ja ne kažem da sam ja baš jedino ni u pravu, ali hajde da pogledamo nešto što nam sam tekst nekako stavlja pred oči. Prvo i osnovno, tekst govori o određenoj promjeni. Ovo nekadašnji carinik postaje evanđelist i piše ovaj događaj. Novo vino, novi mehovi treba da dođu u život Jovanovih učenika i život fariseja. I treća stvar, mrtva devojčica vaskrsava. Dakle, dešava se određena promjena. U sve tri promjene je pokrenuo Isus Hristos. On je i pozivar, on je i novo vino, on je mladoženja, on je život, vaskrsitelj, taj koji vaskrsava. Međutim, postoji jedno pitanje koje se javlja, ako zaista pažljivo pogledamo ova tri događaja u ovom narativu, ko su za ime sveta Jovanovi učenici i otkud oni ovdje? Mi znamo da je Jovan Krstitelj, kao što smo malo čas rekli i znamo iz Evanđelja, čitav svoj život podredio službi Isusa Hrista. Sve vreme svog života se pripremao samo za tih par mjeseci službe kada će reći gle jagnje Božje koje nosi grehe sveta. On je bio prorok, posebno podešen za tu ulogu da pažnju Izraela uputi ka Isusu Hristu, ka Mesiji koga su proročanstva nagovestila. I sada stupa na scenu u Izraelu. Međutim, Isus Hristus kad je stupio na scenu, Jovan je se povukao i rekao je ja treba da se umanjujem, a on treba da raste. Zašto za ime sveta postoje Jovanovi učenici? Zašto se oni nisu umanjili? Zbog čega oni nisu pristupili Isusu Hristu? Zašto nisu obratili pažnju na taj pokret Jovanove ruke kad je uputio na jagnje Božje? Šta su i dalje tražili sa Jovanom? Vi znate da je Jovan Krstitelj bio odveden u tamničen i glava mu se osekla. Osekli smo glavu zbog toga što je prorokao neke stvari. Međutim, pred smrt on je sam sumnio Isusa Hrista pa rekao, poslao svoje učenike da pitao je li on pravi ili nekog drugog da čekam. Kad mu Isus objasnio šta govore pisma, uverio se. Međutim, zbog čega učenici nisu? Nešto slično kao kad bi neko otišao u četnike 46. godine.
nema smisla, nema logike. I to je vrlo važna stvar. Obratimo ozbiljno i pažljivo na njihov fenomen. Oni se druže sa farisejima. Oni kažu mi i fariseji. Oni sebe sastavaju u elitu versku. Oni ćaskaju sa Isusom Hristom. Oni pričaju o Svetom pismu sa Isusom Hristom. Međutim, ne prihvataju ga za Mesiju. Ne idu za njim. Ne saučestvuju u vaskrsenju koje on daje. Nema preporoda, nema radosti sa mladoženjem. Oni samo ćaskaju sa njim. Vrlo zanimljiva stvar. Matej je vaskrsao od greha. Devojčica je vaskrsla iz smrti. Za njih nema vaskrsenja. Vrlo svečane opomene i važne reči koje se stavljaju pred nas. Veliki izazov. Da li ćemo da budemo uz Isusa, ali ne sa Isusom? Da li ćemo da budemo samo oni koji čatuju sa Isusom Hristom, koji se raspravljaju po pismu? Pune su crkve takvih ljudi. Šta je problem sa Jovanovim učenicima? Mi i fariseji mislimo tako. Oni raspravljaju na osnovu Svetog pisma, čak sa Isusom Hristom. Oni nalaze zamerke Hristovim učenicima. Oni sebe svrstavaju u elitu, ali propuštaju da slede Isusa Hrista. Propuštaju novi život, novo isceljenje koje Isus daje. Neka Bog da, ako treba, da vaskrsnemo od greha ili da vaskrsne telo naše od smrti, samo da ne budemo u grupi Jovanovih učenika.